U Doboju će danas biti otvoren 9. međunarodni muški ETF Futures turnir Doboj Open 2015, u okviru kojeg će do 17. maja nastupiti 32 tenisera. Pobjedniku će pripasti novčana nagrada i 18 ATP bodova, dok će finalista osvojiti 12 ATP bodova. Na turniru će igrati 32 tenisera. Pokrovitelji turnira su Vlada Republike Srpske i grad Doboj, a medijski sponzor Radio Televizija Republike Srpske.